Drvo daje, a traži vrlo malo. Daje čist vazduh, reguliše temperaturu, nudi izobilje plodova, smanjuje buku, brani od vjetra i poplava, čuva tvoje zdravlje i čini predivne pejzaže. Umjesto da drveću vraćamo uslugu, za samo 4 godine Crna Gora izvezla 108 miliona eura puta i drveta. A samo za 6 godina ostali smo bez 26 kvadratnih kilometara šume. To je prostor od preko 5000 fudbalskih terena. Jednostavno može godišnje da donese 200 eura koristi, ublažavajući temperaturu i štedeći energiju. Tako smo izgubili preko 100 miliona eura. Ako sječemo drveće brže nego što ga sadimo i brže nego što ono raste, onda ćemo izgubiti šume. Imaćemo manje pitke vode i čistog vazduha. Zdravlje će više da nas košta. Život će postajati skuplji, a tjeskoba veća. Da li to mirno posmatrati? Ne talasati? Mi mislimo suprotno. Treba nam talas, i to onaj zeleni. Talas novih stabala. 100.000 u Podgorici. A onda idemo dalje. Ali za taj cilj nam trebaš ti. I tvoj komšija, i upravnik ulaza, i članovi porodice, i privatnik, i državni službenik, i građanski aktivista. Svi ljudi dobre volje. Tada imamo zajednički cilj i tako konačno postajemo zajednica. Danas je prvi rođendan organizacije KOR. Pridruži nam se i budi dio zelenog talasa. Pronađi svoje stablo, posadi ga i posmatra ga kako raste. Vrijeme za borbu, onu najtežu. Za zdrav život, za dostojanstvo u moru poslušnosti. I pravo na bolji život u okeanu nejednakosti. Za dalje korake ka opštem dobru nam trebaš baš ti. Pronađi KOR.